Za poljoprivredu u prošloj godini iznosio je 68 miliona maraka. Poljoprivrednici tvrde, nismo dobili niti jednu marku za uzgoj ovaca i koza. Da li je to tačno? Najvjerojatnije da jeste, iz razloga što su aplikacije stizale dosta kasno, a zbog smanjenja od 10 miliona maraka u rebalansu proračuna, vladajuća nova parlamentarna većina je praktično umanjila 10 miliona. Argumentujemo, imamo dokumentaciju koju ima vladna komisija, koja je vladna komisija napravila, međutim to se krije ispod stola. Ali je pripremljen program za iduću godinu, o kojem ću ja sutra popodne razgovarati sa predstavnicima udruženja, koji do kraja mjeseca bi trebao biti usvojen, iz kojeg bi isplatili te proizvodnje. Kada je riječ o kapitalnim ulaganjima, poljoprivrednici ističu da su ona podijeljena netransparentno. 20 miliona, tvrdimo da su ovdje 20 miliona za kapitalna ulaganja koja su otuđena. 20 miliona i mi pozivamo vladinu komisiju koja je bila ovo, da ovaj izvještaj da u javnost. Vladina komisija je obišla sve te korisnike poticaja, sve urađeno transparentno u skladu sa programom i pravilnicima, nema zloupotreba. Poljoprivrednici su dobili sredstva za tov junadi, svinja te isplatu novca za mlijeko do septembra prošle godine. Poljoprivrednici su ukupno dobili po našim procjenama negdje oko 20 miliona za proizvodnje i to pod nekakvim sumnjivim okolnostima. U ministarstvu nema ništa sumnjivo i dolaskom mojim se sve radi transparentno. Objavljuju se svi poticaji na web stranici ministarstva. Ja sam i uveo dodatne mjere zbog sprječavanja zloupotreba, a to je dokaz da proizvod koji je pušten na tržište ima i račun. Poljoprivrednici traže isplatu za ostalih poticaja i... Mi tražimo da se odgovorni sankcionišu i da se onaj ministar odredi, odnosno da podnese ostavku. Općito je dio poljoprivrednih udruženja pod političkim utjecajem, jer moju ostavku traže i neke političke stranke. Kad bi bilo rješenje za poljoprivredne proizvođače, moja ostavka, ja bi je sutra odmah dao. Ali to nije rješenje. Treba kazati da je od 68 miliona, koliko je bilo predviđeno federalnim budžetom u prošloj godini, 8 miliona otišlo poljoprivrednim proizvođačima u Republiku Srpsku.